Prva Petrova, četvrta glava. Bodrenje na čist život. Kad je dakle Hristos postradao telom, naoružajte se i vi istom tom mišlju, jer ko je postradao telom, prestao je da greši, da preostalo vreme života u telu ne proživite više po ljudskim požudama, neko po Božjoj volji. Jer je doista što ste u prošlom vremenu izvršavali volju mnogobožaca time što ste živeli u raskalašenostima, požudama, pijančenjima, pirovanjima, pijankama i bezbožnom idolopoklonstvu, njih to začuđava, što vi ne trčite s njima u istu poplavu raskalašenosti i hule, oni će polagati račun onome ko je spreman da sudi živima i mrtvima. Zato je naime i mrtvima objavljeno evanđelje da na ljudski način budu osuđeni u pogledu tela, a da duhom po Bogu žive. A kraj svega približio se. Budite dakle razboriti i trezni za molitve. Pre svega imajte među sobom istrajnu ljubav, jer ljubav pokriva mnoštvo greha. Budite gostoljubivi među sobom bez gunđanja. Kako je svako od vas dobio blagodatni dar, služite njime jedan drugom kao dobri domoupravitelji raznolike blagodati Božije. Ako ko govori, neka govori kao reči Božije. Ako ko služi, neka služi kao snagom koju Bog daje, da se u svemu proslavlja Bog kroz Isusa Hrista, kome pripada slava i sila u sve vekove. Amin. Dragi moji, ne čudite se vatri koja je nastala među vama da vas kuša, kao da vam se događa nešto neobično, nego kao što učestvujete u Hristovim stradanjima, tako se radujte da biste se i prilikom otkrivenja njegove slave radovali i klicali. Ako vas vređaju za ime Hristovo, budite blaženi, jer duh slave i duh Božji počiva u vama. Niko od vas, naime, da ne strada kao ubica ili lupež ili zločinac ili kao čovjek koji se meša u tuđe stvari. Ako pak strada kao hrišćanin, neka se ne stidi, nego neka slavi Boga tim imenom. Jer je vreme da sud počne od kuće Božje, ako pak prvo od vas počinje, kakav će biti kraj onih koji su neposlužni Božjem evanđelju. I ako se pravednik jedva spasava, gde će se pokazati bezbožnik i grešnik? Stoga i stradalnici, po Božjoj volji, neka preporučuju svoje duše vernom Tvorcu, čineći dobro.